Kad čitanje postane razgovor. Kad razgovaramo o pročitanome, produbljujemo razumijevanje. Ono što je bilo nejasno ili nam je promaknulo u tišini, kroz razgovor dobiva novo i drugačije značenje. Kad u razgovoru čujemo tuđu perspektivu o onom što smo pročitali, uviđamo da svi mi postavljamo neka pitanja i svi tražimo svoje odgovore. Kad razgovaramo o pročitanome, to nam omogućuje da nove spoznaje integriramo sa svojim životom, jer sadržaj ne ostaje više samo informacija, nego postaje iskustvo. Kad razgovaramo o pročitanome, čitanje više ne završava zadnjom stranicom, nego počinje djelovati u našem životu. Čitajte i bit ćete bolji i sretniji ljudi.